Svako dobro, dragi gledatelji televizije Zapad i današnje emisije Nedjeljna poruka vjernicima. Danas slavimo 24. nedjelju kroz godinu. Stoga i danas želimo poslušati riječ Božju i nju nasljedovati u svome životu. Čitanje Svetog Evanđelja po Luki. U ono vrijeme okupljahu se oko Isusa svi carinici i grešnici da ga slušaju. Stoga farizeji i pismoznanci mrmljahu: ovaj prima grešnike i blaguje s njima. Na to im Isus kaza ovu prispodobu: tko to od vas, ako ima 100 ovaca, pa izgubi jednu od njih, ne ostavi onih 99 u pustinji, te pođe za izgubljenom dok je ne nađe? A kada je nađe, stavi je na ramena sav radostan, pa došavši kući, sazove prijatelje i susjede i rekne im: radujte se sa mnom, nađoh ovcu svoju izgubljenu. Kažem vam, tako će na nebu biti veća radost zbog jednog obrečena grešnika, negoli zbog 99 pravednika kojima ne treba obraćenja. Dragi gledatelji, dok su farizeji i pismoznanci nastojali dovesti narod Boži do obdržavanja propisa i religioznog zakona, Isus izabire drugi put. On ne želi dovesti ljude Bogu na silu, jer zna da će na taj način biti izostavljeni i isključeni, nego on donosi Boga ljudima. Time se Bog ponaša potpuno drugačije. On dolazi do ljudi po milosrđu i po praštanju. No upravo farizeji, pobožne i odane osobe, umjesto da surađuju s Isusom u njegovu djelovanju, oni su mu najžešći protivnici. O tome piše i Luka u današnjem evanđelju, kada govori da se oko Isusa okupljaju carinici i grešnici. Dok su ga carinici i grešnici slušali, farizeji i pismoznanci su mrmljali. Isus toga i govori: tko to od vas, ako ima 100 ovaca, pa izgubi jednu od njih, ne ostavi onih 99 u pustinji, te pođe za izgubljenom, dok je ne nađe? Ono što je za farizeje i pismoznance ludost, za Isusa je sasvim suprotno. Nijedna razumna osoba neće ostaviti 90 ovaca u pustinji kako bi tražila jednu izgubljenu, a da nije siguran da će je i pronaći. Logika svijeta nije Isusova logika. Isusova logika je ona koja čovjeku čini dobro. Isus se predstavlja kao pastir koji ostavlja 99 ovaca koje su na okupu da bi potražio upravo onu izgubljenu. A kada je nađe, dolazi do velike radosti jer je spasio što je bilo izgubljeno. Stoga se upravo po svom milosrđu, po praštanju i po Božjem traženju čovjeka Bog spušta do nas. Stoga se nikada nemojmo bojati upravo tražiti Gospodina i zazivati ga u svojoj izgubljenosti i u svojoj grešnosti. Već dopustimo da nas Bog potraži, da nas uzme na svoja ramena i da se čitavo nebo počne radovati što smo se obratili, što smo se ostavili krivoga i grešnoga puta i počeli napokon živjeti po Božjem zakonu, po njegovoj volji i Isusovom spasenskom nauku. Odvažimo se i radujmo se kada se netko obrati. Ali i mi se obratimo. Hvaljen Isus i Marija, srdačan pozdrav!